Broj inficiranih virusom korona se smanjuje, iako rade i dalje sve tri COVID ambulante. Smanjen je broj prvih pregleda i on posljednjih dana iznosi oko 30. Dr. Aleksandar Pajović podsjeća da je masovna vakcinacija građana počela 20. januara i da su vakcinisani građani koji su se prijavili putem e-uprave i call centra. Želim da se obratim građanima grada Čačka i da kažem da će biti primljeni svi oni i vakcinisani koji su dobili poziv. Na taj broj i još toliki broj mi uspevamo da vakcinišemo, ali molimo za strpljenje, molimo za red i molimo za poštovanje epidemioloških mera. Odziv građana za vakcinisanje na području Moravičkog okruga je na zavidnom nivou i ocenjen je u institutu Torlak kao najbolji u Srbiji, rekao je direktor Zavoda za javno zdravlje. On je kazao da za sada vakcina ima dovoljno, da će ih biti i za revakcinaciju, kao i da nije bilo neželjenih reakcija kod onih koji su se vakcinisali. Juče smo dobili informaciju da je u cijeloj državi bilo 20. Sve je ukupno 20 postvakcinalnih reakcija. Mi na našem okrugu nismo imali ni jednu ozbiljnu postvakcinalnu reakciju, to bi podrazumevalo postvakcinalnu reakciju koja zahteva lečenje, odnosno hospitalno lečenje. Znači, takvih postvakcinalnih reakcija nismo imali, ali sigurno da je bilo i onih koje su se pojavljivale i prođu za par sati ili jedan dan. Doktor Mihajlo Luković je rekao da nas Kina po drugi put spašava nakon marta prošle godine. Zahvaljujući Kinezima, od kojih smo dobili 1.000.000 doza vakcina, imunizaciju obavljamo punom parom, istakao je doktor Luković. Mi ćemo naš zadatak uraditi. Znači, ovo je druga faza borbe protiv COVID-a, konačno. Mi smo uspeli, dakle, da na neki način krenemo ozbiljno u ovaj proces imunizacije. Sutra će biti otvorena još dva punkta za vakcinaciju u mesnoj zajednici u Ljubiću i u mesnoj zajednici Ključ u Balkanskoj ulici. Do sada je u Čačku kineskom vakcinom vakcinisano 3174 osobe.